Prvi put u istoriji borilačkih sportova u našoj opštini ekipa judo kluba Mladost iz Tutina učestvovaće u prvoj ligi Srbije. Seniori ovog judo kluba će se od ove sezone boriti u saveznom rangu takmičenja. Po riječima trenera kluba Mladost iz Tutina Seada Hota, za ovaj veliki uspjeh tutinskog judoa i izboren status prvoligaša, najveća zahvalnost pripada isključivo mladim tutinskim judistima, koji naporno treniraju i nižu pehare i medalje na svim takmičenjima. Na posljednjem internacionalnom turniru Miyoki Open koji se održava u Skoplju, Said Hot je u kategoriji do 38 kg osvojio zlatnu medalju, a u kategoriji do 90 kg Kadir Husović je osvojio srebrnu medalju. Na ovom internacionalnom turniru učestvovalo je 513 takmičara iz čak 14 država.